Evo sada naravno aktuelna tema, posebno sada tokom ovih ljetnih mjeseci, pa da krenemo redom. Od 2013. godine vi ste direktor regionalnog vodovoda Crnogorsko primorje. Pa ovako, po vašem mišljenju, koliko je regionalni vodovod uticao na poboljšanje vodosnabdevanja na našem primorju, što nam je svakako usko i povezano s turističkom sezonom? Pa ja mislim da ste postavili jedno od najvažnijih pitanja za naše društvo, jer regionalni vodovodni sistem je najveći, najvrijedniji i najznačajniji infrastrukturni projekat koji je realizovan u 10 godina od obnove crnogorske državnosti. Dakle, podsjetit ću da je ideja o rješavanju problema vodosnabdijevanja na Crnogorskom primorju počela još prije 42 godine i jedno 30-ak godina da kažem lutanja donosioca odluka da li će se taj problem rješavati na lokalnom nivou, jer u početku to zajedničko preduzeće je osnovano sa 6 opština na Crnogorskom primorju, pa onda Herceg Novi odlučio da sam rješava taj problem pa se isključio iz tog zajedničkog preduzeća, pa je onda tu ušlo prijestavnica Cetinje, pa je kasnije onda ona odlučila da izađe iz tog projekta da sama rješava probleme vodosnabdijevanja Cetinja i tako je 1991. godine vlada Crne Gore odlučila da to preuzmi iz nadležnosti lokalnih uprava, da to prebaci na državni nivo, da se to rješava. Došlo je do zemljotresa, razornih posljedica, sankcija međunarodne zajednice, zbog čega se nisu mogli realizovati krediti Svjetske banke, da svoj projekat završi. Sve to trajalo do 2007. godine, kada je vlada Crne Gore 15. februara donijela odluku da svoj projekat prioritetno završi. Mnogo je značajna takva jedna odluka, jer je 2007. u Crnoj Gori počela se osjećaju posljedice globalne ekonomske krize. U tom trenutku izdvojiti ipak iz jedne skromne budžetske situacije u budžetu jedne države kao što jeste Crna Gora 80 miliona eura da se prioritetno završi ovaj projekat mnogo govori o viziji da je problem vodosnabdijevanja prioritet za naše društvo. I to se pokazalo kao uspješno. Ne samo podizanju kvaliteta života lokalnog stanovništva, već i za državnu politiku, za razvoj države i kreiranje celokupnog ambijenta. Mi smo danas postali globalno poznata turistička destinacija. Mi imamo samo opštinu Tivat koju želim da pomenem kao opštinu koja ima najkvalitetniju saradnju sa regionalnim vodovodnim sistemom. To je opština koja je bila mala, koju su svi zaobilazili. Danas se dolazi u Crnu Goru da bi se došlo u Tivat. Zašto? Zato što su Tivčani znali da iskoriste sve benefite ovoga i drugih projekata i samo jedan Porto Montenegro je promijenio sliku i čitave države Crne Gore, a kamoli jednog malog grada. I mi danas u samo dvije opštine na Crnogorskom primorju, u Tivtu i Herceg Novom, imamo investicije u tri prestižna projekta koji vrijede preko 2 milijarde eura. Da li bi ti investitori globalnog voda došli u Crnu Goru, gdje nema vode za piće, a da ne odu recimo u susjednu Albaniju ili Hrvatsku? Ja mislim da ne bi. I sa ovim projektom mi zaboravljamo da pomenemo tunel Sozinu, mi zaboravljamo da pomenemo prečišćivače otpadnih voda na Crnogorskom primorju, zaboravljamo, pomenemo unapređenje saobraćajnica. Sve te infrastrukturne pretpostavke su neophodne za unapređenje tržišnog ambijenta, razvoj turizma, a moram da kažemo i kvaliteta života stanovnika u Crnoj Gori. Ali evo, vi ste pomenuli, dakle, izgradnju regionalnog vodovoda riješio se taj višedecenijski problem sa neštašicom vode. Ono što me interesuje jeste, sada prije par dana imali smo i vašu izjavu, dakle da je sve urađeno, da su sve pripreme završene, da možemo da kažemo da će tokom ljeta biti uredno snabdijevanje. Koje su to pripreme koje se moraju raditi da možemo onda reći bit će snabdijevanje uredno i kako treba? Da, hvala vam na tom pitanju. Dakle, u regionalni vodovodni sistem uložen preko 107 miliona eura. Najsavremenija oprema vodovodnih preduzeća u najsavremenijim, najbogatijim evropskim državama je ugrađena u regionalni vodovodni sistem. Dakle, nama svake godine dolaze profesori sa univerziteta iz Arizone i dovode najbolje studente. Oni su naše izvorište bolje sestre proglasili bicarom Evrope. Dakle, najsavremenija tehnologija upravljanja vodovodnim sistemima u Evropi postoje u Crnoj Gori, postoje u izvorištu bolje sestre, postoje u regionalnom vodovodnom sistemu. Nama poseban problem, ako mogu tako da kažem, predstavlja priprema za turističku sezonu zato što u pojedinim lokalnim vodovodima ne kreiraju realnu potrebu za količinama vode. Dakle, regionalni vodovod se bavi, da kažem narodnim jezikom, veleprodajom vode. Lokalni vodovod se bavi maloprodajom vode. Dakle, vi morate da imate vodu kada otvorite česmu. Regionalni vodovod je nešto sasvim drugo. To je kao da kupujete hljeb. U prodavnici možete da nađete hljeba, ali u veleprodaji ako naručite ne možete da kupite jedan hljeb u
U veleprodaji. U veleprodaji. U prodavnici možete i pola hljeba tamo. Ne možete. Dakle, mi recimo u prvoj fazi regionalnog vodovodnog sistema koji je završen 2010. godine, opštinama na Crnogorskom primorju može da se isporuči 1100 sekundnih litara. Druga faza je planirana za 2025. sa dodatnih 500 litara, tako da ukupno dođe 1600 litara se može dopremati iz ovog sistema na Crnogorskom primorju, što je dovoljno za razvoj Crnogorskog primora do 2040. godine. Da bi 1100 litara se dopremilo do Crnogorskog primorja, nama mora da je u funkciji svih 6 pumpi, recimo u našem pumpnom postrojenju u Reljićima. Jedna pumpa može da pumpa 200 ili 300 sekundnih litara. Zašto kažem da je problem planiranje? Ukoliko mi nemamo realan zahtjev od naših 5 poslovnih partnera, 5 vodovoda od Ulcinja do Tivta i Kotora, dakle, mi moramo čitav sistem tehnički 100% da stavimo u funkciju, jer ne znamo da li će nama lokalni vodovod tražiti, kao što se danas uzima 453 sekundna litra, ili će zbog nekog ispada, nekog lokalnog izvorišta reći dajte mi još 300, dajte mi još 100, onda ćemo mi morati isporučimo 1000 litara. Pokušavam da pričam jednostavno da bih rekao, dakle, nama, iako recimo radimo sa manje kapaciteta, mi moramo čitav sistem da napravimo da on funkcioniše 100% da bude spreman, iako možda neće trebati. Ali da vas pitam nešto, dakle, najgora je stvar bila da neko zatraži vodu iz regulog vodovoda da mi nismo u stanju da isporučimo. To je problem koji mi ne smijemo sebi dozvoliti. Koje su to pripreme koje radi, zašto sam u izjavi istakao da su izvršene sve pripreme, jer to nijesu jednostavne stvari, to nijesu male stvari, to nijesu mala novčana izdvajanja koje mi svake godine redovno završavamo od februara do aprila da bi bili spreman sistem već u maju da bude spreman. I to je praksa od 2010. godine kako se upravlja tim sistemom. Dakle, mi imamo godišnje čišćenje vodoizvorišta Bolje Sestre. To je veoma zahtjevan posao, mislim da se ne radi baš svuda, ali time želimo da očuvamo kvalitet vode, jer je nama najznačajnije da građani iz našeg sistema dobijaju vodu provjerenog kvaliteta. O kvalitetu ću nešto vrlo rado, ako mi dozvolite kasnije nešto reći. Dakle, mi nemamo nikakve tretmane vode na samom izvorištu. Postoji u izvorištu Bolje Sestre samo tretman UV zračenja. To je prioritetni tretman i to je najsavremenija tehnologija. Imamo klorno postrojenje u rezervaru Đurmanima gdje se jednostavno zakonski obavezan tretman vode dešava do krajnjih potrošača. Mi smo upravo prije 2 dana završili remont klornog postrojenja jer mi na najsavremeniji, za građane, najznačajniji način u cilju zaštite zdravlja građana klor dodajemo u vodu, ako mogu tako narodski da kažem. I mi smo to postrojenje sada remontovali, izvršili dodatnu obuku naših zaposlenih koji rade to, jer to može da bude, to su opasne B materije i to može da izazove incidentne situacije ukoliko se savjesno ne rukuje. I također izvršili smo remont elektro i hidro opreme da bi jednostavno naš sistem u cijelosti mogao da funkcioniše i mjerimo protočnost našega sistema u sistemu kada on ne radi u većem kapacitetu da bi mogli da provjerimo da li negdje ima nekih gubitaka i da li negdje eventualno ima nekih u tim zatvarašnicima na sistemima problema da u nekom trenutku može dođe do zastoja u radu našega sistema. Tako da preventivno sve to pripremamo da bi kada dođe glavna turistička sezona, kada je to najvažnije, da bi bili spremni 100%. Da, ali to su zaista velike pripreme. Sada što ste pomenuli i koje je izdvaja se i velika finansijska sredstva za te pripreme, je li tako? Moj posao kao direktora da obezbijedim finansijska sredstva je tako nešto, ali zaista mi dozvolite da kažem da je mnogo veći napor mojih kolega iz tehničkog sektora koji tu nema radnog dana i tu nije bitno kolika je temperatura u večernim satima. Dakle, jedna velika posvećenost ovom kolektivu i koristim ovu priliku da istaknem veliki angažman zaposlenih u tehničkom sektoru da bi sve to doveli do željenog nivoa. Ali evo i pored svih tih priprema, nekad se prosto desi da dođu do nekih, hajde da kažemo žargonski rečeno, tih ispada. Pa onda dođu gosti i reaguju, jo, nema vode. Šta može dovesti do tih nekih ispada? Pa da, na primjer, desi se neki problem, da nema vode ili da, eto, prosto to ćete vi naravno mnogo bolje objasniti. Pa kada je u pitanju naš sistem, mogu o tome da odgovorim, za lokalne vodovodne sisteme postoje drugi razlozi, cijevi su drugačijeg profila i materijala i tako dalje, kod nas mogu da budu različiti i to samo par razloga. Jedan je, dakle, da dođe do ispada i to je najčešće bio razlog kada je kod nas u 3-4 puta za ovih 7 godina funkcionisanja sistema se desilo po nekoliko sati da naš regionalni vodovodni sistem ne isporučuje vodu zbog ispada elektropostrojenja, jer zbog prevelikog opterećenja elektromreže, bivše elektroprivrede Crne Gore, a
danas cedi, sad dolazi do ispada napajanja naših objekata i naše pumpne stanice gdje rade motorina. Potrošnje električne energije ne mogu da rade svoj posao, da pumpaju vodu dalje prema Crnogorskom primorju. Da bi taj jedan kvar, da bi jedan taj rizik otklonili, ja moram da istaknem uz veliku saradnju i razumijevanje CEDIS-a i direktora gospodina Zorana Đukanovića, mi smo prije mjesec dana završili realizaciju rezervnog napajanja vodoizvorište Bolje Sestre i u to uložili ne baš mala financijska sredstva da bi imali rezervno napajanje i našeg sistema, ali taj naš sistem koji smo obezbijedili da sada se naše izvorište Bolje Sestre snadbijeva sa dvije strane strujom, ako dođe do prekida u jednom, da imamo rezervno napajanje, pričam, da objasnim, ali to jeste mnogo kompleksnije nego što ja sada pokušam pojednostaviti problematiku, ali mi smo tako ponosni na to što smo završili i CEDIS je to bilo veoma zanimljivo jer je time obezbijeđeno i kvalitetnije snadbijevanje strujom potrošača Zete i Crnogorskog primorja, jer ukoliko slučaj dođe do ispada jednoga voda, oni mogu da koriste naš vod i da prije svega opštini Bar i Ulcinj, ali Zeta se snadbijevaju strujom bez prekida, što smatramo unapređenjem ne samo regionalnog vodovnog sistema, već i elektrosistema za ove dvije opštine na Crnogorskom primorju i opštinu Golubovci i Podgorici. Evo, pomenuli ste dakle i kvalitet. Ono što je bitno da se kaže da je to dakle najkvalitetnija voda A1, čak se možemo uporediti i sa nekim svjetskim brendovima, je li tako? Tako je. To je nešto što mi sa ponosom želimo da istaknemo. Dakle, to je voda klase A1, kao što ste rekli. To je voda koja je većega kvaliteta od globalnih poznatih brendova flaširane vode. Mi zadnjih godina imamo veliko interesovanje jer jedan od razvojnih projekata je izvoz vode i ugledne kompanije, prije svega iz istočnog dijela Evrope i arapskog svijeta, i pokazuju veliko interesovanje za kupovinom naše vode i kada dođu do podataka, nije se do sada desila nijedna kompanija da želi da uzme uzorak vode da provjeri je li to zaista tako. Ja moram da kažem da mi vodu kontrolišemo isključivo na zakonit način, a to jedino može da radi Institut za javno zdravlje Crne Gore, jer to je jedina institucija koja ima sertifikat i ovlašćenje da može po zakonu da kontroliše kvalitet vode. Osim tog zakonskog uslova koji mi isporučujemo, zbog činjenice da se u lokalnim vodovodnim sistemima i dalje koriste lokalni izvori koji nemaju baš sva vodna akta koja su obavezna da bi voda bila za ljudsku upotrebu, mi ne želimo stvar prepustiti slučaju, već preventivno. U našoj laboratoriji na izvorištu Bolje Sestre, ja bih volio, imam dogovor sa predsjednikom opštine Bar, dr. Zoranom Srzentićem, i predsjednikom Skupštine, gospodinom Novakovićem, da se donosioci odluka u Baru dođu da budu naši gosti na vodoizvorištu Bolje Sestre i da vidimo zajedno šta to znači, jer to je naše zajedničko dobro. Dakle, a ja bih volio da i vaša ekipa i vaša televizija dođe na izvorište. U našoj laboratoriji smo mi u 2016. 22.800 različitih parametara kontrolisali kvalitetu vode. Dakle, to nije blisko ni vama, ni meni, ja sam druge struke, ali od mojih kolega, tehnologa, ljudi koji rade kontroli kvaliteta vode, dakle, da nešto pogledate tokom godine 20.000 puta, pa primijetit ćete nešto da se desilo, a kamoli da to radite sa hemijskim, tehničkim i elektropomagalima, da dođete do parametara koji nešto rade. Dakle, jer mi ne želimo nijednog trenutka da nemamo pouzdanost u činjenici da mi isporučujemo vodu visokog kvaliteta. Evo, kada već govorimo, dakle, i opštinama, doduše vi ste ih i pomenuli, ono što sada aktuelno jeste svakako opština Herceg Novi, koja polako finalizuje, dakle, taj proces da ona postane dio regionalnog vodovoda. Tu je sad privremeni ugovor tokom ljetnih mjeseci koji je potpisan. Da, tako je. Mi smo početkom maja potpisali ugovor o privremenoj isporuci vode iz našeg sistema opštini Herceg Novi i preko vodovodnog sistema opštine Tivat, i to je već treći put da opština Tivat pomaže opštini Herceg Novog da bi mogli dobiti vodu iz regionalnog vodovoda kada se vrši remont hidroelektrane Trebišnica i da ne dobije podršku kolika im treba iz vodosnabdijevanja iz Hrvatske. Mi privodimo kraj aktivnosti na spajanju opštine Herceg Novi na regionalni vodovodni sistem, čime ćemo završiti prvu fazu građenja regionalnog vodovodnog sistema i očekujemo odluku Komisije za javne nabavke, jer uložena je jedna žalba od jednog od ponuđača, i nakon toga mi možemo pristupiti potpisivanju ugovora, nadam se, u septembru, da bi nakon turističke sezone počeli da se realizuju aktivnosti. Zahvaljujući našoj izuzetno dobroj saradnji sa uglednim poslovnim investitorom i poslovnim partnerom, kompanijom Azmont iz Ventenskog i Herceg Novom, realizuje projekat Porto Novi, gdje će biti prvi vanenolni hotel u Evropi i tako dalje, sedmi u svijetu,
Mi smo avansno definisali naše obaveze i imamo obezbjeđena 2 miliona eura da iz naših sredstava regulni vodo, dakle iz sopstvenog prihoda regulni vodo će da spoji opštinu Herceg Novi, a to smatram velikim rezultatom jer poslije 7 godina funkcionisanja jednog preduzeća sa korištenjem kapaciteta od 15 do 27% na godišnjem nivou, nakon velikog kreditnog zaduženja od 30 miliona da bi se sistem izgradio za opštine Bar, Ulcinj, Budva, Kotor i Tivat, mi sada 6. opštinu spajamo iz sopstvenog prihoda, što smatram da je veliki uspjeh za stabilizaciju poslovanja jednog državnog sistema, veoma zahtjevnog i sistema koji je podrška za razvoj turističke prirode kao najznačajnije prirodne grane u Crnoj Gori. Da, evo, dakle, pomenuli ste evo sve opštine koje su, dakle, dio regionalnog vodovoda. Pitat ću vas nešto malo kasnije za tu saradnju. A ono što je aktuelno jeste, kako ste izjavili prije par dana, odnosno taj prvi dan ljeta, da je turistička sezona otpočela dakle, bolje nego što je očekivano. Konkretno Budva će ove godine preuzeti 47% veće količine vode odnosno na prošlu godinu i tu ste istakli, evo i opštinu Tivat, čuli smo naravno razloge, koja je napravila najveći iskorak. Ali također ste naveli da bi pojedine opštine, tu ste konkretno mislili dakle, na opštinu Bar, trebalo da odgovornije se odnose prema vodi. Da je opština Bar ove godine preuzima preko 8% manje vode odnosno na prethodnu. Po vama, u čemu je tu, gdje je nastao problem? Samo jednu stvar da dopunim, a neću da kažem da ispravim. Uh-huh. Dakle, to su bile isporuke vode na prvi dan ljeta, kao što ste rekli u prvom dijelu vašeg pitanja, uh-huh. nije se odnosao na količine tokom naravno. Godine. Da. Tako da je opština Budva i Tivac su zaista tog dana preuzimali 47, odnosno 53% više vode nego 2016. A opština Bar je tog dana preuzimala 58% manje nego prošle godine. Uh-huh. Regionalni vodovodni sistem iz godine u godinu bilježi, da kažem, efikasnije upravljanje ovim sistemom, ne samo zahvaljujući mojim kolegama koji rade u ovom preduzeću, već zaista iz godine u godinu postavljamo sve kvalitetnije saradnje sa lokalnim vodovodnim preduzećima. Mi u Crnoj Gori nismo baš nešto vični da promjenu prihvatimo prijateljski. Svaku promjenu prihvatimo kao neki problem koji negdje može mene nešto da lično definiše na jedan način manje kvalitetan. I mi imamo strah od nečega. Zato smatram da je negdje i mentalitetno u pojedinim sredinama, u pojedinim lokalnim preduzećima regionalni vodovodni sistem nije doživljen kao partner, nije doživljen kao rješenje problema koji je bio u nedostatku vode, nego je doživljena kao neka konkurencija, kao neko suparništvo, što apsolutno ne postoji. Dakle, kada je građen regionalni vodni sistem 80-ih, 90-ih godina, pa i 2000-ih, u svim projektnim dokumentima, od energoprojekta čuvenoga beogradskog preduzeća u prostoru SFRJ i tako dalje, koji je bio globalno prisutan na tržištima van bivše Jugoslavije, je pisalo u dokumentima kada se završi regionalni vodovodni sistem, lokalni vodovodi moraju da se integrišu u regionalni vodovod. Jer ovaj sistem danas u 6 opština, dakle vidite, mi nemamo spojen Herceg Novi na regionalni vodovod, ali mi isporučujemo vodu Herceg Novom. Kako? Preko nekih cijevi druge opštine. Dakle, čitav sistem funkcioniše kao jedna tehničko-tehnološka cjelina. Problem je što je taj jedinstveni sistem rascjepkan u 8 preduzeća. Mi smo svi Crnogorci kao ova brda. Mjerimo se ko je od koga veći, ko je od koga značajniji, pametniji i tako dalje i tako dalje. I onda često se oko nekih stvari oko kojih se vrlo lako dogovoriti ne dogovorimo da bi dokazivali jedan drugome, e sada nešto zavisi od mene, to ne može tako lako da prođe. Tako da smatram da mi u vodovodnom sektoru smo mnogo unaprijedili ove naše mentalitetne osobine i da smo poboljšali vodosnabdijevanje. I da se to vidi iz godinu u godinu i to je jedna velika stvar na koju se svi zajedno možemo ponositi. Opština Tivat je jedina opština koja u kontinuitetu od prvoga dana ima identičan odnos prema projektu regionalnog vodovodnog sistema. To je opština koja nikada nije dugovala nijedan račun regionalnom vodovodu za preuzetu vodu. To je opština koja je čak unaprijed avansirala je račune za vodu kada je nama trebalo za servisiranje velikih međunarodnih kredita, jer su nama u prethodnom periodu opštine dugovale do 2 miliona za preuzetu vodu. Imali smo situacija da jedan lokalni vodovod nije želio uopšte da izmiri dug. Drugi vodovod uđe u tužbu i ta tužba traje 4 godine i tako dalje i tako dalje. A vi za svo to vrijeme morate da servisirate sistem, morate da izmirujete neke svoje obaveze i morate da vraćate velike iznose međunarodnih kredita
ne znam koji ste vi fakultet završili, ali u ekonomskoj literaturi nije preporučljivo da se jedan privredni subjekt kreditno zaduži preko. Dakle, prosto je nevjerovatno, neko vam treba alhemije da bi vi uspjeli da završite te obaveze, a u slučaju da to ne vratite kredite regionalni vodovod, padaju garancije vladi Crne Gore u iznosu od 30 miliona eura. To je čitav jedan proces. Čitav jedan proces koji morate veoma ovako ne donositi odluke za danas, nego za nekoliko godina naprijed i tako dalje. Evo, kada ste već pomenuli, dakle, i cijene i račune, koliko košta kubik, dakle, vode koju regionalni vodovod, dakle, isporučuje? Koliko sam razumjela, cijena zavisi da li opština potpisuje ugovor na 12, na 6 mjeseci ili na manje. Tako je, tako je. Dakle, osim toga što je naša voda najkvalitetnija i visokog kvaliteta koju mi provjeravamo, ponavljam, preko 20.000 različitih parametara provjerimo u našoj laboratoriji tokom jedne kalendarske godine, to se desilo 2016. godine zadnji put, naša cijena vode je najjeftinija, ja mislim, i u Crnoj Gori. Za preuzimanje tokom 12 mjeseci u kontinuitetu, tokom jedne kalendarske godine, cijena naše vode je 37 centi. Ukoliko želi lokalni vodovodni subjekat da preuzme vodu u periodu koji je manji od 12 mjeseci, ali nije kraći od 6, on plaća vodu 50% skuplje, 52 centa. A također može da preuzme vodu samo tokom 3 mjeseca, tokom jedne godine i cijena vode za taj slučaj je 100% veća, ona je 74 centa. Na takav naš cjenovnik, saglasnost je po zakonu dala vlada Crne Gore i tu jednostavno nema mogućnosti da se ja kao direktor regionalnog vodovoda sa direktorom bilo kog lokalnog vodovodnog preduzeća mogu dogovoriti za neke povoljnije uslove, bez obzira što radimo državni posao jer su cijene zvanične, a ovo govorim jer je bilo nerazumijevanja nakon raskida ugovora u Baru i pokušaja da se vratimo na cijenu, prosto nije bilo moguće da Bar sa nama potpiše ugovor na 6 mjeseci, a da dobije vodu po cijeni koja važi za 12 mjeseci, jer bi se onda vratili na jedan period, i zato želim ovo da iskomentarišem, jedan period prije nas koji po meni nije bio poslovno ok i ja sam, kad sam došao za direktora, takvu stvar promijenio. Dakle, Budva je najznačajniji subjekt regionalnog vodovoda i Budva preuzima između 40 i 50% vode iz našeg sistema na godišnjoj nivou. Dakle, bilo kojim poslom da se bavite, ukoliko imate poslovnog partnera od kojega zavisite 40 ili 50%, sasvim je prirodno da taj partner ima benefite kod vas. Bez obzira imate li vi monopolsku poziciju i da on nema od koga drugog da kupi u ovom slučaju konkretno vodu. Ali to zaista po meni nije bilo korektno zato što su cijene vode takve da je Budva imala izuzetno dobru ekonomsku korist od kupovine vode iz našeg sistema koja je bila jeftina u odnosu na onu cijenu vode koju su oni to kasnije prodavali svojim potrošačima jer je Budva turistički centar i dolaze najplatežniji turisti i nije problem da se i voda posmatra kao proizvod. I mi svi moramo vodu da posmatramo kao i svaki drugi proizvod. Dakle, ja sam predložio i upravni odbor je prihvatio i vlada je dala saglasnost na takvu cjenovnu politiku da je cijena vode za sve vodovode identična. I Budva je u tom trenutku, dakle, došla u situaciju da plaća vodu kao i drugi lokalni vodovodi. Ako bi mi poremetili taj sistem da postoji jedna privilegija u tom, srušili bi sistem. Dakle, jedina naša stvar po meni koju moramo da gradimo u Crnoj Gori u svim sistemima, to je da sistemski rješavamo probleme koje će da izdrže pritisak vremena i pritisak svih pojedinačnih izazova, da kažem, incidentnih situacija. Evo, za sam ovako kraj našeg razgovora danas, voljela bih eto čisto od vas i da čujem šta podrazumijeva, dakle, ta saradnja opštine s regionalnim vodovodom? Kada, dakle, opština potpiše ugovor sa regionalnim vodovodom, kako je to saradnja? S nama ugovor potpisuje lokalni vodovod, a postoji situacija da ugovor potpiše, to su potpisnik i predsjednik opštine, ukoliko u određenom poslovnom trenutku postoji jedno poslovno nerazumijevanje između lokalnog vodovoda i regionalnog vodovoda. To se u prethodnom periodu dešavalo u opštini Budva, to se dešavalo u opštini Ulcinj i prije dvije godine, kad smo posle skoro 12 mjeseci prekida vodosnabdijevanja opštine Bar iz regionalnog vodnog sistema, dr. Srzentić je uložio lični autoritet da dođe do potpisivanja ugovora i zaista i tada direktor vodovoda, gospodin Gozdenović, iskazao jednu poslovnu korektnost i mi smo veoma brzo riješili neke izazove koji su bili u prethodnom periodu za nas nepremostive. Dakle, mi potpisujemo ugovor sa lokalnim vodovodom i šta to znači? Dakle, ja zaista smatram da je tu regionalni vodovod izuzetno poslovno korektan.
mi definišemo u tim ugovorima minimalnu količinu vode koju će taj lokalni vodovod uzeti. Mi imamo jasne statističke podatke koje, ja sam vam danas donio podatke za današnji dan, ako vas interesuju. Dakle, mi imamo od dana 2010. kada su spojene opštine Budva, Kotor i Tivat, 2011. na regulni vodovod spojena opština Bar, a 2012. opština Ulcinj. Dakle, mi od tog dana do danas imamo izuzetno kvalitetne statističke podatke. Imamo tačan podatak tokom svakog dana koliko je koja opština uzimala vode. I dakle, mi možemo na dnevnom i na mjesečnom nivou da kažemo, ok, korona kao lokalno vodovodno preduzeće preuzima 70 litara u junu mjesecu. Ajmo da budemo korektni da potpišemo ugovor neka preuzima 50. Dakle, ako zatreba malo, da ne morate da uzimate ono što je prosjek. Dakle, ugovorima definišemo i količine vode koje su ispod prosjeka, ali mi moramo da znamo barem te minimalne količine zbog onoga vašeg prvoga pitanja da bi pripremili sistem, da bi on mogao da funkcioniše, otprilike moramo da znamo. Mi moramo u tom mjesecu obezbijediti sistem da isporučimo tu količinu vode, jer ne možemo se igrati previše, jer može doći do velikih tehničko-tehnoloških sistema ukoliko tako zahtjevnim sistemom u dužini od 130 km upravljamo sa velikim ekstremnim oscilacijama, jer u cijevima koji su prečnika od Fi 500 do Fi 1000, dakle do metra, možda dođe do jakih hidrauličkih udara koji mogu da nanesu probleme na našem sistemu, a ti problemi se mogu nekada prenijeti i na lokalni vodovodni sistem. Ono što je, dakle, sljedeća prednost tog ugovora je da mi isporučujemo vodu visokog kvaliteta, garantujemo za taj kvalitet vode i mi definišemo mjesta gdje se isporučuje voda tim lokalnim vodovodnim preduzećima. Dakle, to su odvojci, dakle, dijelovi našeg sistema gdje ide voda u lokalni vodovodni sistem. Evo, pomenuli ste još samo za kraj, dakle, statističke podatke za danas, je li tako? Da. Koji su to podaci, o čemu se radi tačno? Evo, na današnji dan, na današnji dan, evo, Budva preuzima 239 litara, prošle godine preuzimala 174 litara, a rekordne 2015. je preuzimala 195 litara. Recimo, opština Tivat danas preuzima 93 litara, a prošle godine uzimala 67, a rekordne 2015. je preuzimala 70 litara. Dakle, to samo govori koliko su stvari kod nas promjenljive i koliko mi moramo da budemo spremni za preuzimanje toga, i da je bar u ovom trenutku preuzimao 50 litara koliko je preuzimao 2016. ili 2015. u junu mjesecu. Dakle, mi bi imali podatke u tokom čitavog juna da isporučujemo rekordne količine vode, čak i u odnosu na 2015. koja je bila rekordna. Zašto ovo želim da kažem? Ne zbog polemike zadnjih nedelju dana sa kolegama iz Bara, nego da kažem da je pred nama jedno vrelo ljeto. Da, kada je u pitanju, ako tako mogu da kažem, veoma nepovoljni hidrološki uslovi, ne samo za vodovodna preduzeća, već i za Elektroprivredu Crne Gore, jer se u ovom trenutku kada je veća potrošnja struje mora uvoziti. Dakle, jaki hidrološki uslovi, nepovoljni za vodovodni sektor, izdašnost lokalnih vodovoda je pala na minimum i mi moramo da budemo odgovorni, i ja završavam samo odgovorom na ovo vaše pitanje. Dakle, garantujem da su problemi vodosnabdjevanja u Baru lako rješivi. Potrebno je da Bar sada u junu uzme onu količinu vode koju inače uzimu u avgustu, to je 110 do 120 sekundnih litara, i ne bi bilo problema. Gospodin Vjeviću, hvala vam puno na ovom izdvojenom vremenu. Svakako prilika i opet ovako da se vidimo i da razgovaramo, i da svakako poželimo puno uspjeha u daljem radu. Hvala i vama što ste me pozvali, puno sreće u daljem radu i pozdrav za slušajce vaše televizije. Hvala gledalci. Hvala puno. Mi pravimo kratku muzičku pauzu, a nakon toga druge priče koje smo za vas pripremili ovoga jutra.